أحب الله والإسلام، أحب الله والإسلام، أحب الله والإسلام، أحب الله والإسلام. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. Svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu tebareke ve teala, neka njegov mir i spas na najbolji i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zahvaljujući uzvišenom Allahu tebareke ve teala, mi smo se večeras ovdje iskupili i imat ćemo veliku čast da se družimo sa našim uvaženim hafizom, magistrom Adanom Vrkonjićom, koji inače od oboja studira u Kuvajtu i trenutno radi i živi u Zenci. Tema večerašnjeg predavanja, kako ste upoznati, je odnos muslimana prema Kur'anu i mi smo želi upravo da to čudemo od našeg hafiza i da ne bi znači puno dužio, ja ću prepustiti hafizu riječ i molim uzvišenog Allaha tebareke ve teala da obrati nagradi kada se odazvao našem pozivu i isto tako inša Allah da se koristimo ono što ćemo čuti, to prakticiramo u našim životima. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد زاهر عباد الله سبحانه وتعالى i neka je salavat i selam na njegovog posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe, na sve vjernike koji budu slijedili poslanika sallallahu alejhi ve selleme na pravom putu do sudnjeg dana. Prije početka predavanja zahvalio bih se braći Uzardovićima koji su mi omogućili da vam se obratim na ovom mjestu. Ukazna mi je ta čast i nadam se da neću iznevjeriti njihovo povjerenje. Tema o kojoj ćemo govoriti danas, odnos muslimana prema Kur'anu. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu: "Efe la yetedebberuna al-Qur'an." Zašto ne razmišljaju o Kur'anu? Zašto ne razmisle o Kur'anu? Poziv od Allaha, gospodara svjetova, ljudima da razmišljaju o Kur'anu. Odnos muslimana prema Allahovoj knjizi ima više karakteristika, više načina. Jedan od tih načina je ovom ajetu, gdje Allah traži od ljudi da razmišljaju o Kur'anu. Da li mi razmišljamo o Kur'anu? Da li razmišljamo o Kur'anu? Evo jedan primjer. Ja ću više napraviti, da kažem, predavanje bude ovako u jednoj opuštenoj atmosferi, bez nekakvih utjegnutih riječi ili postupaka. Kažemo u Fatihi, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hvala Allahu gospodaru svjetova, Ar-Rahman Ar-Rahim, milostivi i samilosti. Jesi li ikada razmislio kada Allah kaže Alhamdulillahi Rabbil Alamin, zašto kaže Ar-Rahman Ar-Rahim poslije toga? Zašto ne kaže El-Qawiyul Aziz? Zašto je Allah rekao hvala Allahu gospodaru svjetova milostivom, samilosnom, a nije rekao hvala Allahu gospodaru svjetova silnom i jakom? Šta je mudrost da Allah spomene svoja dva imena koja su iz istog korijenja poslije opisa da je gospodar svjetova? Onaj koji ne razmišlja o Kur'anu nikada se ne može zapitati ovako pitanje. Mudrost toga je da znamo da je naš gospodar milostiv i da voli milost više od kazne.
I tu je poruka nama da budemo milostivi. I da volimo milost više od kazne. Da volimo ljude. Da budemo ljubavni prema njima. Da budemo milostivi prema njima. A sama milost, najveći njen stepen je u momentu kada čovjek može da se osvijeti, a ne osvijeti se. Nego oprosti. I najveći stepen oprosta i milosti je kada čovjek može da se osvijeti, a ne osvijeti se. Kaže Allah ljudima, u suri Fatir, kaže وَلَوْ يُعَاهِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا. Da Allah ljude kažnjava zbog onog što rade. مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَ. Na leđima zemlji ne bi ništa živo kročilo. Ništa. Sve bi bilo uništeno. Kaže Allah, وَلَاكِنْ يُعَخِرُهُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّى. Ali Allah odgađa to do određenog roka. Allah te može kazniti, ali te nije kaznio. On ti je dao šansu da se, da se pokaješ. Zatražiš oprost za ono što si uradio. I kaže Allah u suri An-Nisa, kada govori o svojim robovima, onaj, da ih može kazniti, a neće, da ima kudret da ih kazni, kaže inna Allahe kane alimen qadira. Allah zna i sve može. Zna što si radio i ima snagu da te kazni. A to ne kazni. Kad učiš fatihu, sam fatihu kad učiš, kad dođeš do tih značenja, kako onda ne nađemo mi tu milost na tebi u društvu? Zašto si uvijek namrgođen? Zašto si uvijek ljud? Zašto si grub? Gdje to crpiš? S kojeg izvora? Sa izvora suneta poslanika, ali je sram koji ti kaže da je osmije sadaka. Danas ljudi nemaju para, ali neće da udjeli ni osmije. Neće da se nasmije. Samo kaže, ibtisametu ke fi vodžhi ehike sadaka. Da se nasmiješ i svom bratu je sadaka. Allah, kupiš ga sve što udjelio od rijetka. A danas ljudi niti udjelio ovako, niti hoće da se nasmiješ. Znači, to što ćeš nasmiješiti nekome, nije tvoja dobra volja. Nisi ti ništa posebno radio. To je tvoja vjera. To je tvoja dužnost. Tvoje pravo onog čovjeka tamo kod tebe. Nekada čovjek pomogne komši, pa kaže za sebe, eto, alhamdulillah, ono, u sebe, pomogu komši danas, dala u kabur. Tebe je dužno zmogneš komši. Ti nisi dana ništa što je čudno. To je tvoja obaveza. Treba bi biti tako dnevnica da uvijek čovjek pomogne svom najdražem. Jedna islamski učenjak, kada govori o Kur'an i Kerimu, kaže ko ne uči Kur'an i Kerim, taj izbjegava Kur'an i Kerim. A izbjegavanje Kur'an i Kerima je jedna od stvari na koju će se žaliti Muhammed alejhi selam na sudnjem danu. Na nas. Na svoj ummet. Na ummet koji je poslanik alejhi selam na samrti spominjao. I govorio o samrti ummeti, ummeti. Moj ummet. Moj ummet. Ali na sudnjem danu će se poslanik alejhi selam požaliti svom gospodaru na nas. Jer smo izbjegavali Kur'an i Kerim. Pa učenjak nam hoće da pokaže da nam dočara kako, što to znači izbjegavanje Kur'an i Kerima? Kako musliman može da izbjegava Kur'an i Kerim? Kaže, ko ne čita Kur'an i Kerim, taj ga izbjegava. To je svakom jasno. Nikad se ne druži sa Kur'an i Kerimom. Nemaš dnevno dio stranica koji ćeš proučiti. Nema svog virta što ga zovu. Ni ti, ni djeca, ni žena, ti Kur'an se nauči u kući. Ti izbjegavaš Kur'an i Kerim. A za sebe tvrdiš, za sebe tvrdiš da si sljedbenik Kur'an i Kerima. To je kontradiktor. Da kažeš za sebe da si vjernik u Kur'an i Kerim i da slijediš njegove principe, nikada ne čitaš. Kako znaš šta slijediš? Šta piše u Kur'an i Kerim?
Čemu poziva Kur'an i Kerim? Pa znači, ne vidite, draga moja braćo, da većini nas, kada bi neko rekao da govori o Fatihi 5 minuta da je mogao, a proučio Fatihu 5000 puta sad minimalno, ako nije više. 5 minuta da držiš predavanje Fatihi, ne bi znao. Zašto? Nisi isčitavao Kur'an i Kerim. To je prvi ajed, efe lajte debberunil Kur'an. Zašto ne razmišljaju Kur'an? Allah se čudi. Zašto ljudi ne razmišljaju o Kur'anu? Kaže, ko ne čita Kur'an, ta ga izbjegava. Kaže, drugi stepen. Ko čita Kur'an, a ne razmišlja o njemu, i ta ga izbjegava. Ko čita Kur'an, a ne razmišlja o njemu, i ta ga izbjegava. Kaže, treći stepen. Ko čita Kur'an i razmišlja o njemu, a ne radi po njemu, i on ga izbjegava. To je cilj čitanja Kur'ana i Kerima. Da radiš po Kur'anu i Kerimu. Da ti Kur'an i Kerim bude vodilja u životu. Da uvijek, za svaki svoj postupak tražiš dokaz u Kur'anu. Prije nego što ga uradiš, tražiš to halal ili nije. Nas mnogi broj ljudi, veliki broj ljudi, zavali se u probleme i da kažeš da je to halal. Sačka, treba biti obrnuto. Da propitaš je halal, nešto uđeš u probleme. A ne kada uđeš u probleme, ali tražiš je halal ili nije. Ne razmišljamo o Kur'anu i Kerimu. Cilj razmišljamo o Kur'anu i Kerimu i da radimo po Kur'anu i Kerimu. Kako ćeš biti sljedbenik poslanika, ali sada ne poznaješ Muhammed Ali sada? Ne poznaješ njegov život. Ne poznaješ njegov život prije poslanstva, ni tokom poslanstva, ništa. Ne poznaješ njegov sunnet, a dičiš se da si sebe nik sunneta poslanika Alisa. Koliko znaš o poslaniku? Mnogi od nas znaju danas više o nekim igračima i nekim glumcima i pjevačima nego o svom poslaniku. A tvrdimo za sebe, tvrdimo da smo sebe nik poslanika sa Allahom sebe. Prime nas je kao primjer čovjeka koji ide doktoru i doktor mu propiše lijek i da mu lijek, ode kući, uzme i otvori lijek i nađe na upute tamo u lijeku. Pročitaj, ostavi, kaže, da Allah nagradi doktora. Možeš uzeti lijek. Nije to ništa što si ti pročitao, što si ti naučio čemu koristi taj lijek, kako se uzima, sve što je vezano za lijek. Nema koristi, ako ne budeš radio, moraš ga popit da bi imao taj lijek utjecaj na tebe. Tako isto u Kur'anu i Kerimu. Ne samo da ga učiš, i razmišljaš o njemu. Nego moraš raditi po ono što je Kur'an Kerim. Raditi po ono što je Kur'an Kerim. A kod nas je to najveći problem. Drago moja braća, svi smo mi ambasadori naše vjere. Ali u velikom broju situacija vrlo loše ambasadori naše vjere. Vrlo loše. Jedne prilike, jedan učenjak islamski upita, zašto ljudi slijede neistinu, ona je neistina. A ne slijede istinu, ona je istina. Zar nemaju razum? Zar ne vide razliku? Kaže, ljudi slijede, ne slijede istinu zato što su sljedbenici istine u nakaze istinu. Mi smo sljedbenici istine. Kako smo mi predstavili tu istinu svojim komšijama, ljudima u društvu, ljudima koji rade samo na poslu? Kako? Rodbini, familiji? U većini slučajeva na ružan način. Kaže, a sljedbenici neistine su uljepšali svoju neistinu. Uljepšali su svoju neistinu i zato ljudi slijede neistinu. Pogledajte na put, reklame. Sva na prljašti na sjaji. Dok smo mi, primjer, zahrđale nekakve mašine koje neko vidi na putu, ne vidi nikakav sjaj u njoj, nije potup, niti će ljubi da slijedi to. Puno nas, draga moja braća, smo prije namaza i prije islama imali život koji nije bio u skladu sa vjerom Allaha subhanahu wa ta'ala. I molimo Allaha da nam oprosti. Ali problem kod nas je što se nismo formatirali. Viš kad kupiš mobitel, uzmeš ga. Prvo što uradiš,
ili kompjuter, formatiraš ga. Ima tu brojeva telefona, nisi tvoji. Ima neke poruke koje ti ne trebaju. Na kompjuteru ima programa koje ti ne trebaju. Neki failova koji nisi tvoji. Odeš kod nekog majstora, da ti meni to formatira, da bude ko što ga majka rodila. Da ništa njemu ne ima. To je sad moje. I tek onda počneš da koristiš. Ako budeš koristio i nisi ga formatirao, iskaš neki problemi, spor kompjuter ovako, onako, ne možeš sreći. Primjer nas, neformatiranih ljudi, koji smo u džahilijetu, životu prije islama, imali svoje probleme. I onda smo primili islam, a nismo se formatirali. Na sebe smo instalirali određene islamske propise. I onda se to sve pobrkalo. Kod velikog broja ljudi, danas vidiš na njemu da je musliman, vidiš na njemu da je vjernik. Dragi insan, osmijeh na licu, selam i svakoga. Samo ga malo uštiniš. Kad vrisne, samo ne hvala izađe iz njega. Njegova maska je tanja od maske žena kad se onaj našminkaju, kad uljepšaju ono lice kad nije lijepo. Tanja, malo samo skineš maramicom, one maramicom skidaju. Primjer čovjeka koji je kao soba, ona je tamo zid, njega ne možeš bijelo jednom prevojiti. 10 puta ono boj mora da se ne vidi. To je crvena, to je boja koja teško je uništiti. Znam, mole, da puta treba preći, da se ne vidi ta crvena boja iza. Mi smo samo jedan pešteć, sve nešto tamo izvire, vidi se da nije original, da nije kako treba. I kad god ima neki galaj, samo malo dine brata ili sestru, pokaže se ona ličnost, ona stara koja je kao ukopana u njemu, oživi i onda sve istrese i na kraju kaže, subhana, šta mi bi? Šta ti bi? A nisi se formatirao. Nisi se odrekao svog lošeg ahlaka. A viš ovaj sok. Stoji. Ja mislim da je bila čista časa kad si nastao, tako. Da je bila prljava, ja ne popio. Jer u prljavu čašu sipak čist sok. Ne ide. Islam je čist. A mi smo ga nasuli u posude da Allah sačuva. Kud šuplje, kud prljave. I curi na sve strane. Ljudi kad vide, ne vidi nešto lijepo. Ne poželi da bolje ko mi. Jer ne vidi iskrenost. Ne vidi ustrajnost. Ja kad čitam neke knjige, pa iz života sahaba, života tabina, ti ljudi koji nisu bili s ovoj planete. Halalio baš. U nas zavetar ubije. Pozor se zavetar ubije. Ti ljudi kao vrlo se lagana odjeca nečega što su imali. Traže Allahom zadovoljstvo. Nije mu bilo problem odjece i njive i baše i mjetka. Nikada. Treba, draga moja braća, veliki broj nas da jednostavno uzme da se satere ispod. Ne znam koja to kućna radi, ali sigurno iskreno praktikovanje islama, Kur'ana i Sunneta vodi ka tome. Nemoj se maskirati. Allah kaže يُحَادِعُونَ اللَّهَ وَهُوَ حَادِعُهُمْ. Oni želi da prevare Allaha, Allah će prevariti njih. Kad govorim munafici. Nemoj prevariti Allaha. Nemoj glumiti kao društvo. Nema nikakve fajde od glume. Ja budi 100% kako treba, ja nemoj biti. Nemoj varati nikoga, što se kaže. Nemoj varati nikoga. Od toga nikakve fajde nema. Moraš znati da nas budje danu ti neće fajde biti to što si na sebi imao 3-4 odlike islama. Kakva je razlika danas među žene muslimanke i žene koja nema sa vjerom ništa? U ponašanju, u ahlaku, u traču. Ima razlike. Žena za sat i pol, dvije žene, kantonu. Završi. Kanton. Nikad problema, krene, početka i ode. Uvijek ima neka tema, uvijek ima neko nešto. Nažalost, danas puno braće naše su vrlo blisko. Jes jedne put da sapire ljudi. Niko ne valja, niko je dobro. Ni hođe, ni daje, ni valimi, ni oni tamo što su umrli prije, što su živi sada, niko ne valja. Oni, njegove peše što baba, oni su prava raja. Dragi moj, pa zašto zapitaš ba? Je to na milost Allaha ti kaže, ja Rahman, ja Rahim, samo ti i vas, 5, 6.
Jer je Bilke u Sarajevo jednog građana, kaže, znaš kad ima u Europi 12 muslimana? To je 12 muslimana samo. To je milost Allaha da ima 12 muslimana u Europi. Ti si na zabud, možda mi reći. 12 muslimana. Jedan kad je ovdje u Bosnu, jedan kad je u Sarajevo. Dva ti u Švicarskoj, nekog Švedskoj. Zabuda. Nemoguće. Moraš se pitat, šta je prava razlika između mene i onog čovjeka koji nije musliman? Moj ahlak, moj moral, mi smo ahlakom Indoneziju pokorili. Danas ima Indonezija oko 200 miliona muslimana, nikad sada isukana nije. Ahlak. Koliko ljudi je primilo ahlak zbog našeg ahlaka? Islam zbog našeg ahlaka. Kaže stvarnost, zadivio se. Prekrasno. Nema to, ja ne znam da to ima. Mi, nažalost, često zaboravim, ja sam u kojoj tu ima običaj, imao sam jednog prijatelja ovdje sa mnom s ovih krajeva studirao tamo i na rastu, kad krenemo, pitam ja jednom, kak se zoveš? Kresenir. A kak se zoveš u Bosni? Pa Kresenir. Ako nije. Ti si u kojoj cenir? Možeš biti što hoćeš u kojoj. Nije bitno. A u Bosni si ti Islam Islamović. Jer tebe ljudi gledaju. Šta ti radiš? Ti u medresu ideš, ti na šerijatskoj fakulteti ideš. Ljudi te gledaju, prate. Možda će te ljudi slijediti, a ti ne znaš da slijedi. Ljudi će te možda slijediti, a ti ne znaš da slijedi. Nazvođe dan kaže, ja sam tebe slijedio. No te ne znam da. Jer te bio te vidio. A ti iskaj bi na mene bio čovjek vjernik. Ugledaj. Zato kad ješ u Bosnu, rekao, budi Islam Islamović, navac. Budi daje svojim postupcima. Kako je išao da Allah ono kaže, Muhammed a.s. bio Kur'an koji hoda po zemlji. Kur'an koji hoda po zemlji. Znači, principi Kur'ana su bili kod poslanika s.a.s. prizudni i to je ono što odlikovalo poslanika s.a.s. ashabe. Čitao Kur'an, razmišljao o njemu i radio po njemu. Kaže Abdullah ibn Mesud jednom svoj izreci, kaže, govorio svojim ashabima. Posle smrti poslanika s.a.s. kaj mi smo narod koji teško može da memoriše Kur'an. Slabo kaže da ne memorišemo Kur'an, nije puno hafiza. Kaže, ali kaže radno po Kur'anu. Kaže da dođe generacije koje će, kaže, memorisati Kur'an, a neće raditi Kur'an. Ja kažem, došle su generacije koje niti razmišljaju, niti uči, niti radi. Ništa nema. Žalost. Znači nema kontakta među Kur'an i Kerima, među insana. Onda se diči i udara u prsa da on onaj nekakav vjernik. Zamislite insana koji je obolio od kožne bolesti. I doktor mu kaže, tebi je lijek da se izlaziš na suncu. Da moraš na sunce što više ići. I on sjedi u mračnoj sobi i govori kako je sunce korisno, kako sunce ima vitamin D, kako je to lijepo. On neće na suncu. Ponovim da se tako, govori ljepoti islama, koji je islam dobro, ništa ne radi. Ništa u životu svoj ne prati po islamu. A hvali islam i govori kako korisno. To je isto prije doktora danas, većina je tako. Onaj, svi pušuju, svi piju, svi često za zdravlje. On nam govori da je to što sam za zdravlje, ne treba raditi. Oni u bolnicu uđeš, malo koji da ne piše. A on nam govori da ne treba pušiti, da je to sretno za naše zdravlje, pokazuje ti pluća ovako jednako. A on prvi koji to praktikuje. Allah kaže ljudima, ja i ohelelina amenu, lime te pulune, mala te falun. O vjernici, zašto govorite ono što ne radite? Ono što ne radite. Omer radi Allah, manu, prenosi se od njega, da je, kaže, učio suru Bekare na tebi 12 godina. I kada je naučio suru Bekare za 12 godina, zapao kamen. Upravo je proslao. Omer radi, to je Abdullah, njegov sin, kaže. Baba kad naučio suru Bekare 12 godina. Kad naučio kad zakon, kaže, devu, napravio ceremoniju, proslavu, drago mu bilo, 12 godina. Jer su ashabi, i nije ovo odnos sa Kur'anom i Kerimom, bio odnos izučavanja, bio odnos primjenjivanja u životu, ne samo odnos, onaj, kao što mi danas imamo kod sebe, da čovjek govori, ja sam vjernik, ja sam musliman, ja volim Kur'an i tako dalje, a nema u svom životu ništa od Kur'ana i Kerima. Ja ću vam navesti nekoliko primjera, da ga vam reću o tome kako se treba čovjek odnositi prema Kur'anu i Kerimu. Kur'an i Kerim je knjiga za koju učenjaci kažu govori o tri teme. Knjiga koja govori o tri teme.
Prva tema jest Allah, njegova imena i njegova svojstva. Druga tema jest halal i haram. I treća tema jest prošlost, sadašnjost i budućnost. Tako su učenjaci dijelili tematiku Kur'ana i Kerima. Allah, njegova imena i njegova svojstva, halal i haram, prošlost, sadašnjost i budućnost. Kaže Allah, njegova imena i njegova svojstva. Kad čitaš Kur'an Kerim pa vidiš, kaže inna Allaha kana gafura rahima, kana aliman qadira, azizan hakima. Preko toga pređu, kaže ovo je Allah, ja nemam s tim ništa. Što je, moram znati da je moj gospodar takav. Ja ga sam u svom magistarskom radu radio, ja sam knjigu našeg bošnjačkog učenjaka koji je pisao na arapskom jeziku u 16. stoljeću, onaj 17. stoljeću ovom prethodnom Gregorijanskom kalendaru, kaže čovjek, kaže svako Allahovo ime čovjek treba da se okiti tim svojstvom kod sebe. Kaže da je Allah plemenit. Što ćeš ti biti? Plemenit. Kaže da je Allah milosti. Milosti. Allah praštaj. Praštaj! Čak Allah upravi kad je svoj nur kaže, kaže, oprostite ljudima, kaže. Kaže Allah obećava da je Allah, kaže. Allah to je puno i jakfir Allahu rekom. Zar ne voliš da tebe Allah oprosti? A ti niko ješ da oprostiš. A ovo će tebe da oprosti. Kaže Allah, ti oprosti, ja sve oprosti. Znači, svako Allahovo ime, primjeri ga u životu. Budi milostiv, budi prijatan, a kad bude trebao snažan, budi snažan za rat. Neka naša braća su neke stvari pobrkala. Kad je bio rat, nigdje nije bilo. Bio tihi, šuti, da se ne čuje da živi. Kad je rat, postao grub. To je pogrešno. U ratu treba biti grub. Kaže Allah, poslanik je sada, kaže, ja, ejuhan nebi, qatil il kufar, qatil il munafiqina, vagluz alejhim. Kaže, o, vjerovijesniče, bori se protiv nevijednika munafika i budi grub prema njima. Rat, čovjek doći u ratu, no, ali moram te, onaj, upcak. Rat, normalno, grub ti, grub ja. Ali kada nije rat, e, onda treba da budeš milosti. Blag, moraš, ne treba, moraš. Neki su to zanijeli. U ratu, blag. U miru, grub. Osob. Ne može. Zamislite se, draga moja braćo, da nam je Allah u Kur'anu govorio o čovjeku koji je bio najveći zubomča na dunjalu. Ko je to? Niko nije bio oholio od njega. Ko je najoholija osoba u Kur'anu Kerimu? Faraon. Nema niko da je bio oholio od njega. Kada je čovjek za sebe, kaže, ajna rabu kumura. Ja sam vaš uzvišeni gospodar. Kaže, ma alimtu lekum min ilahin gajri. Ja ne znam da vi drugog Boga sa mene imate. To čovjek, ne može više. Allah mu šalje poslanika, Kelimullah, Musa alaihi salam. Jedan od petvorice najodabranijih poslanika. Ne samo njega, nego njegov brata Harun. Dvojicu. Faraon traži Musa alejhi selam koji je bio na njegovom dvoru se odgojio, a nije mu bio sin. Prihvatio ga, odgojio ga i on mu ubije jednog Egipćanina u gradu. I Musa alejhi selam pobjegne iz grada. Faraon ga tražio živog i mrtvog. Nije ga mogo naći. 10 godina on živio u Medijenu kod Šuajba alejhi selam, oženio se, ženio djecu, Faraon ga traži. Posle 10 godina nema, Allah kaže, kaže Musa alejhi selam pozove ga i kaže mu idheba, njemu i Harun alejhi selam, idheba ila Fir'aun, idite Faraon. Šta znači idite Faraon za Musa alejhi selam? Koji traži Faraon. Kaže mu Musa alejhi selam kada govara sa Allah, kaže Rabbi, inni ahafu an yaqtulun. Kaže, gospodar, mene je strah da me ne ubiju. Traži me, ja pobjegu. Sad idi Faraon. Znači, servira se njemu. Predaj se. Kaže, idheba ila Fir'aun, ni vas dvojica, ti Musa i Harun, idite Faraonu. Koji najoholiji čovjek na dunjalu. Kaže, čak je Musa, ali sad, kad mu Allah naredio da ide Faraonu, kaže onaj, Allah, subhanahu wa ta'ala, kaže, Rabbi šahli sadri. Kaže, gospodaru, učini moja prsa prostanim.
ojesir li emri i olakšaj mi ovu moju obavezu. Kaže, ođa li u aziran i nehri. Daj mi, kaže, pomoćnika moje familije. Kaže, o ešrik Haruna ehi, mog brata Haruna. O ešrik hu fi emri, neka sa mnom ide faraon. Če mu se zamoli Allah da ne ide sam. Strah. Kaže, idite vaja dvojica faraonu. Kaže Allah, innehu taga, on je ohol. Prešao sve granice. Prva fajta. Faraon, a bio je ko je bio, njemu Allah šalje dvojicu ljudi. Najdobraniji ljudi koji kroče zemljavu u tom vremenu. Nije obrnuto. Nije Allah rekao faraonu, slušaj, ima je tamo dvojica ljudi, moji poslanici, idi njima. Ko si ti da on tebi dođu? Daj ja ide ljudima. Još malo lakše, musliman ide ljudima. Ne daj. On se misli, ne, osmo moram ići. Musliman ide ljudima. On ide ljudima i poziva ih. Pa mi nikad ne bi bili ovdje muslimani da ashabi nisu iz Medine izašli i rašili se svijetom, donijeli islam ovdje. Oni i njihova pokoljenja. Nije mogu da je sam radio na misiji širenja islama. Nego ima odabrane ljude koji su mu pomogli, koji su znali što treba da rade. Muaz ibn Džebel, ashab poslanika, ali islam, šalje ga poslanika, ali islam u Jemen da bude daje. Muaz ibn Džebel nije bio doktor šarijata. Nije on bio pokrio svo znanje. On je znao što je znao u tom momentu i poslanika, ali islam, da poslao. Kad se vratio iz Jemena, ugleda poslanika, ali islam. Nije ga vidio godinama. Daju Jemen. Godinama nije vidio poslanika, ali islam. Ugleda vam, ali islam, učini u sreštu. Muaz ibn Džebel, učini sreštu, Muhammed, ali islam. Muhammed, islam, zaprepašta. Kaže, Muaz, šta je to? K'o ti toga naučio? Ja nisam nikad rekao da učini seždu. Kaže, Allah posljednice, ja sam bio u Jemenu. Tamo oni svojim velikama čini seždu. A nema većeg velikana od tebe. Ti si zaslužni. Ti to više zaslužiš. Kaže, Moaze, majka te tvoje izgubila. To je jedna lijepa dobra vrsta svijeta. Znači, majka te ne izgubila, znači. Onaj, kaže, majka te tvoja ne izgubila. A tako, bukvalno prijatelj kaže, majka te izgubila. Kaže, majka te tvoja ne izgubila, Moaze. Kaže, kada bi ja naredio nekome učiniti seždu, nekome mimo Allaha, da to dozvoljeno, naredio bi ženi da učini seždu svom mužu. A ne može. To ne može. Pazite, pojenta događaja Muaz ibn Džebela je da nije znao sav šerijat, nego je došao poziv ono što zna. Kaže mu mislima, beli ru'anni volav ajet, dostavite ljudima od mene makar jedan ajet. Ovo je dokazivanje od Musa, a.s. Znači, prva fajda, da je Allah njemu poslao daje, a nije rekao faraon da ide njima. Zato mi možemo otvoriti udruženje jedno, i dva, i tri, i dalje. Ali moramo ići ljudima, biti među ljudima, pozivati, govoriti im. Inače, ne možemo sjesti udruženje i kažemo, evo malo udruženje, ko će da ih dođe, bojno ko neće, nema Allah za to srce. Nemaš tako. Možeš ići ljudima. Idheba ila fir'auna innahu tagha. Idite faraon, on je ohol, prešao sve granice. Kaže, fekula lehu qawlan layyinan. I recite mu blage riječi. Blage riječi kome? Najoholijem insanu na dunjalku. Kad je neko ohol, čovjek je čiv da ga ponizi. Insanu je čiv da ponizi tog insana. Kad se neko vidiš na ohol, sad bi ga ja ponizio. To je tako dođe insanu. I vidite oholost. Jednostavno, zato Allah na svoj danu kaže, će stvoriti ove ohore na dunjalku kao mala zrna. Ljudi će ih gaziti, kaže. I će put, ljudi idu gaziti. Poniženje. On dole mi ga gasimo. A on od njalu gazi druge ljude, metaforički. A možda i u stvarnosti. Tako će Allah ponizna sve dan. Kaže, da ste mu blage riječi. Zašto postoji tako? La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ne bi li se on prisjetio ili razmi uplašio.
faraon. Jedan od mufesira u Kur'anu Kerimu kaže: gospodaru moj, kako si samo blag. Naređuješ faraonu, naređuješ Musau i Harunu, alejhime selam, da idu faraonu i da mu kažu blage riječi, a on je rekao: ene rabbukum ula'la, ja sam vaš najveći gospodar. Kaže: gospodar moj, šta da kažem ja onom svom bratu muslimanu koji govori subhana rabbi ula'la, koji sve sluši subhana rabbi ula'la, neka je uzvišen moj najveći gospodar Allah. Ako je faraon zaslužio blage riječi, šta zaslužuje onaj dedo u džamiji koji pogriješi, ili onaj tvoj komšija koji pogriješi, ili majka i otac do Allah koji prema tebi ružu se odnose, kakav način oni zaslužuju? Pa da ih nosaš, da ih ljuljaš, da ih titraš, malo je. Nisi postupio kako treba. Moja pogleda kako Allah iz ovog kazivanja o vjerovijesnicima, mi imamo korist u svom životu. Ali kada razmišljamo o Kur'anu, znači Kur'an govori tri teme. Prva tema: Allah, njegovo imena, njegove svojstva. Druga tema: halal i haram. Ova tema halal i haram u Kur'anu nema 50 stranica. Vama gdje? Džuz. Džuz. 29 džuzeva o Allahu, o njegovim svojstvima, o prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Ono što se događalo prije poslanika i sallam, prijašnjim poslanicima, što se događalo u doba poslanika i sallam, i što se dogodilo na sudnjem danu, od dženeta i džehennema. I znaš kada danas sam smaš tako da? Allah nije u mene, Allah, Allah. Mi je Allah, nam Allah, mi dosta. Onaj, Musa, bio Musa, maša, bio Musa, bio Harun, bio Nuh, maša. Ima šta meni? Tražem, Allah, kaj nemoj tu me, ovo, ovo je meni. Sve je tebi. Svi 600 stranica je tebi. Ali moraš znat kako je tebi. Kad čitaš o Musa, o Izram, znaj da ti Allah govori, ali indirektno. Neki ljudi traže danas kada mu kažeš nešto haram, kaže: ima dokaz kada da je duhan haram. Ti mu kažeš: ima, ajde, Kur'an Kerim, da Allah kaže: وَيُحِلُ لَكُمُ الطَّيِّبَاتُ وَحَرِّمُ عَلَيْكُمُ الْخَبَائِثَ. Kaže, tu je poslanik da vam kaže šta je halal od dobra i šta je haram od zla. Kaže, ne piše tu ništa za cigara. On traži da kaže od Ebu Hurajre radi Allahu anhu, kaže: to je selem, Marlboro je haram. On to je hadis hoće. I to je jedino što on prihvata. Nema to. To nema. Imamo opšta pravila u islamu. Svi ljudi koji puši, oni znaju da to nije dobro. Ima niko ko puši papir, su zapali kaj bismillah. Dobro djelo. Da ste prevario. Zna da ne valja. Ne smije reći bismillah. Zna da to nije u redu. I možemo govoriti o čefu i natu i slastima i strastima i tako dalje. Ali znamo mi šta je halal, šta je haram. Kad budeš čitaš Kur'an Kerim, kazivanje, šta mi Allah želi reći ovdje? Može li ovaj moj razum, s kojim se ja ponosim i dičim i ponižavam sve ljude u gradu, niko ništa ne shvata. Mi sad malo prije govorimo, dijete sa 15 godina, čim do, onaj, malo stasaja, 15-16 godina, ovo kaj, kako moj roditelj tako glup, ništa konta, ja ne da to... Odmah sve je glupo, sve, samo on konta. Kako ne konta šta mu se govori? Boraš veća samo sebe, samo svoju ličnost i svoj razum i tako da sve šeta gledaš, napuši malo. On se malo uzdigne, misli da je skonto nešto ovako u životu, jer sam misli da on onda kuće plafa. Miski. Ali moraš kada čitaš Kur'an Kerim, da kada šeće da Allah govori, šta će mene kada? O, mene. Da kada dešiš, ne znaš, od tefsir. Pogledaš se više tefsiru. Prije toga pogleda isto. Mi kad smo prije, ja sjećam se pri nekih 15 godina da ovaj tefsir u Kesi se prevodio. I on ovako mi sa predavanjem braća govori, kaže: kad će više jesu od uvežbi, brate, ne ja često stranica, to, e, to prevodi 20 godina, pa nikad. I ovi nas na halala preveli i to je to. Prošlo 10 godina, niko ništa čita. Ovo je prevod 20 godina, ovi 10 godina ništa ispošta. Prije, drago, ovaj braćo, naš klijec koji su živili ovdje, nije miski nimo. Ništa nije bilo. Ne da komunist. Ne da ništa. Nije bilo ni prijevoda Kur'ana, ni Buharije, ni muslima, ni ovo. Nema ništa. Nije imao on. On se držao za neslanke koji su tu bile. Ali danas mi imamo sve. Ne u gradu. U kući. U kući imaš sve.
kaže samo Rijadu Salihin, hadisa ima, jesi pročito? Nisi. Imaš prije Kur'ana, jesi pročito? Nisi. Možda imaš tefsir, možda to bi Buhariju lijepo, gore stoje ukrasno, ovako gore na kraju, onaj, ukrasilo onaj, u ormaru, gore se vidi, istakneš, no, dobio, nemoj dirat. Koju god knjigu uzmeš, stranca za strancu lijepi, očitanje. Ništa pročito nije, ništa, znaš, brate, ovaj, da nabavi, znaš, poslije god najviše, jesi prošlo šta, imam nijet. Ja to, to se djela nekrivna namjera, to se znači djela, da čitaš, da radiš. Imamo sad veću odgovornost i mi i naša pokolja koja dolazi, šta smo uradili sa ovim trgovcima što prevodosti sve što podupim tada. Što sad jedan knjiga izlazi? Šta mi je prošlo od toga? Da čitamo samo ono što je od hadisa prevedeno i Kur'an i Kerim plus tefsir, dosta. Ali nema mi najbolje da čitamo, dragi moji braćo. Ja čisto vam reći, hvala Allahu pa nije poslanik ali je sada došao među nas. Buharija bio ovaka. Bio bi to mala knjižica. Knjižica mala. Jer mi ni pišemo, ni pamtimo onaj, ako ima memorije, sve je free unutar, ništa nema. Žalosno. Ashabi su bili nepisni. Većina nije znao pisati čitati. Poslanik je sram. Kaže, nahnu umetun umnija. Mi smo, ne kaže, nepismen narod. Arabi bili to dobro. Ali ashabi Allah im dao memoriju da zapamti sve što poslanik je sram kaže, kako je rekao, gdje je rekao i kada je to bilo, ko je tu bio, sve. Prije pjesnici, prije poslanstva je sam, poslanika je sram, dođe pjesnik pred Kaabe, kaže, ljudi, ja imam novu pjesmu, poeziju. Kaj reci, njih sto slijedi. I on kaže, sto strofa, kaj naučili smo, može ići. Pamte ljudi, ko da snima? Pamti. Znate, imam Šafija, kaže, poklapao kaj lijevu stranu, dok čita desnu da se ne pobrka, opamći. Pamte ljudi. I mi danas ne možemo vjerovati da postoji insan koji zna 10-20 hadisa. Dječe, zapam, 10-20. Jel mogu 10? Po sebi vagaš. A ja sam imao prilikom rada počasti da vidim insana koji zna 15.000 hadisa. A ne zna samo 15.000 hadisa, nego zna 15.000 ljudi koji prenosi 15.000 hadisa. Bio sam na nekoliko njegove predavanja, Allah mi svjedok. Znači, od početka predavanja, koje predavanje, ovo je kako predavanje. U Sahih Buhari od Enesa radijallahu anhu, u Sahih Muslimu od Ebu Hurajre radijallahu anhu, u Tirmiziju i Ahmedu od Aisha radijallahu anhu, sam rekao, ja nisam. Čupiš ne priča. Kraj časa, predao meni onaj siru poslanika, ali sada 70% časa imena ljudi i hadis. Imena ljudi, ništa ne govori. Samo staneš ovako na ušvjeru. Čovjek zna, si ide zbiti kada se nazva. Kur'an da ne priča. I danas to ne možemo pojmiti da je to normalno. Da kažem da je moj sad došao među nas, kako pamtimo, kako pišemo, ono, poslije 5 godina pred smrti, ima lišta da ostalo. Daj što daš. Kodrapa je bilo stotina godina poslije. Imam Buhari došao 200 godina, faktičko se poslanika i sram. Našao sve hadise, sve ljudi, zapamtili. Imam Ahmed je imao svog šeha. Imao svog prijatelja koji se zvao Jahja. Imam Ahmed i Jahja su zajedno tražili hadis. I odu kod prije des bio, dođe Ali i kaže 10 hadisa. Ode kući. On kaže, čuo sam to, rekao mi je taj, rekao mu je taj, rekao mu je taj, rekao mu poslanik je salam, hadis. Tako 10 hadisa, kada doću, kada te dava, on zapisuje. Imam Ahmed imao svog šeha koji je uzio sve njegove hadise, najviše hadisa kaže. I posle 20 nešto godina, kaže imam Ahmed, svom mahbabu Jahji, hajmo ga provjeriti. Kaže, kako, kojim bi stigne. Hajmo pomiješati hadise, kaže. Oda iši, kada stavimo hadis, kada iša, ali hadis drugi, od Ibn Abbasa drugi hadis. Da, a od njegove hadise, kaže, koji on prenosi. Da vidimo, kaže, jel to on, šta ko podada? Kaže, šejh, kaj mi smo kada čuo neke hadise, kaže, onaj, tako da vidimo samo kada, da provjerimo jesu li je tako. I kaže, bojno, kaže, ima Mahmed, kaže, hadis od Aiše, tako, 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 od Ibn Abbas, tako, tako, tako. Se sedi djedo, sa, i udari nogom, ima Mahmed, koljeno, obori ga. Kaže, ti si ovo smisli, ovaj ne smije, kaže. Provjeravaš mene, kaže, jel? Znam ja što sam tebi rekao, kaže. Ti ste smo mjeno na mene. Ljudi, pamtili.
Čitav hadis on kaže, sjedi Muhammed alejhi selam, nagio se na desnu ruku, pružio lijevu nogu, kaže to. Opis, zamisliš dok se događa situacija. Danas, ja nešto kažem ovdje, do vrata, dva rivajta, ovo drugi govor potpuno. Neprecizno se prenosi. Lepo kaže da halal, on je počeo da kaže. Ja neki dan kažem, jedan čovjek kaže, ja naš daje, ovo sam ti rekao da je ovo halal. Na telefon, na tebe kako bio, gdje sam to nekako. Ne znam što on shvatio, kad je on to čuo, jedan pojmik. I on, naš braće, čuje, on naš nema uho da nešto čuje. Šta god da čuje, on čuje ono što on htio da čuje. Nešto se priča njemu. On je naumio da čuje nešto. Šta ti mu kažeš, selam aleikum, čuo to? Čuo da si rekao da halal. Puno ljudi, dakle, moj braće, dođe kod čovjeka kaže, tako da ovo halal? To ti je odgovorio, isposto pitan. Ti si odgovorio mene, već naginješ. Hoćeš da bude halal. Jer kaže, za halal? Nije. Halal? Nije. Ona zna. Tražiš da mu dovolji strastima. Traži da daje ili onaj koji je peni bude jukebox. Kad ubaci Marku, hoće čuje halal, reći safeta. Kad safeta, sad kada mi liječi ovu. Jedan brat u predavanju kod mene, jednom mjestu, tu iz pravnika, kaže meni, očeo sam ja kada da zaruči jednu hanumicu. Kaže, ja došao kod babi, može, baba, kaže, može, ona hoće, kaže, ja sav radostan, sve cvjeta se ovdje. Prošlo nekako dana, kada baba sazna, nešto o meni. Kaže, baba, nema šanse. Ne da. Promijenio sam odmišljaš. Kaže, ja se da ljubim. U tri dana ono gotovo, da ljubim se. Ljubav, čudna stvar. Ljubav, među čovjeka i žene je znak postojanja Allah, subhanahu wa ta'ala. To Allah kaže u Kur'anu. Kaže Allah kaže u Kur'anu, kaže, wa min ajatihi, od znakova postojanja Allaha, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Da vam je od vas stvorio vaše druge, supruge. Kaže, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. I među vas uspostavio ljubav i milost. O znakova postojanja Allaha, taj brak. Znaš, žena danas vidi čovjeka, idi sa njim, ljubi sa njim, možeš da nema šanse. U danas već više dođe babi, godišnji jedan put, da barama dođe babi. To je čudno. Kaže, ja sam zaljubio, ne mogu bez njih. Ja kad zove jednog daju zemci, može, kaže, ne može bez babi ništa. Ja zove kad zove u travniku, može, kaže, ne može bez babi ništa. Ja zove kad je sam radiš u Sarajevo, njega je spominio imenom. Može, kaže, ne može bez babi ništa. I ovdje ga je kod jednog doktora, vala jedini me razumio. Jedini me razumio. I kaže, meni kad imamo hanefijsko mišljenje, mezebu ga je mišljenje, koje kaže da žena može sama se udari, tako ti možeš, kaže, nije da ukrati. I on ukrati. To meni kaže, hala, jel to uredi? Kao na početku dana sam govorio. Napravio bela i pitaju uredi. Znači on je išao, jedan, dva, tri, tražio, ko će da mu kaže, što on želi da čuje. To je problem. Kad čovjek tako postupa sa svojom vjerom, kao što supermarket bira šta je halal, šta mu se sviđa, šta je sviđa. I to po tebi. Kaže Allah u Kur'an Kerimu, židovi, kaže im, efe to minu ne bebao, ki tako je teka furu ne bebao. Zar vjerujete u dio knjige, a u dio knjige ne vjerujete, što uzmeš, što se vidi, što se ne sviđi, to nećeš. Šta zavoliš od Islama, ovo je mašal, ovo je lijep, ovo ono, sve u redu, ima propis koji njemu tu treba da se on promijeni, joj, ovo, ne mogu ja, meni teško, vjerao. Ja ovdje sve, ja nema biranja. Nema biranja, nije to svoj market. Ti biraš šta hoćeš, šta možeš ostati, šta hoćeš. Znači, u... To su zadanje, kraj je ostalo još minuta, dvije. Onaj... Ono što smo rekli, o tri temi. O Allahu, njegove imenima i njegove istupnosti. O halalu, o prošlu sadašnju budućnosti. Kad čitaš Kur'an Kerim, pokušaj, nastoj da radiš o Kur'an Kerim. To ti je obaveza, to ti je vađen. Moraš da razmišljaš o Kur'anu Kerimu i da ono što shvatiš od propisa primjeniš u životu. Koristi tefsir, koristi hadisa poslanika alejhi selam koji su nam danas prevedeni i uči se svojoj vjeri. Samo tako možemo se sami promijeniti i samo napraviti naprijed, a inače nam se ne piše dobro zbog našeg nonšalantnog ponašanja prema našoj vjeri, prema Kur'anu Kerimu, prema sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini oni koji će čitati Kur'an Kerim, razmišljati o njemu i raditi po njemu. Da budemo od onih koji će slijediti poslanika sallallahu alejhi ve sellem u riječima i djelima. Molim Allah subhanahu wa ta'ala